265 tisuća ilegalnih migranata smo zaustavili prošle godine na našim južnim granicama. Znamo da je migracija opasna pojava i treba da se zaustavi. I tačno znamo da što je bolja saradnja i efikasnija saradnja sa zemljama u regiji Zapadnog Balkana, tim efikasnije možemo da se izborimo i sa pojavom ilegalne migracije. Zbog toga postoji i saradnja između Mađarskog ministarstva unutrašnjih poslova i Ministarstva za sigurnost Bosne i Hercegovine. Želim da kažem nekoliko rečenica i o sankcijama. I sami vidite da Brisel nekada zbog jednostavnosti pribegava sankcijama, ali ako pogledamo koliko su sankcije bile uspešne proteklih decenija, mislim da možemo da zaključimo da ni jedne mere sankcija nisu uspele da dovedu do značajnijih rezultata. Ista je situacija sada sa briselskim sankcijama. Mi, dakle, nikako ne pristajemo na to da Evropska unija uvede bilo kakve sankcije u odnosu na Zapadni Balkan, jer oni koji smatraju da se sankcijama mogu rešiti bilo kakva pitanja i bilo koji problemi, oni pojma nemaju kakva je ovde situacija i na taj način pokušavaju praktično da prikriju svoje neznanje. Mi smo i dalje pristalice i podržavamo dijalog u interesu, u obostranom interesu. Moram da vam kažem da sam ja zapanjen i svake godine sam zapanjen tim izveštajem da State Department uzima sebi za slobodu da kvalifikuje druge zemlje, druge države i da o unutrašnjim poslovima i o unutrašnjim situacijama pojedinih zemalja tako ex katedra daje izjave. Dakle, kako oni to sebi smeju da dozvole? Neću promijeniti svoj stav. Našao sam se u izvještaju State Departmenta i dalje ću one medije koji se finansiraju iz javnih preduzeća i koji za neke loše televizijske programe dobijaju godišnje 1 milion maraka, dok nam javni servis grca u dugovima zato što nije blizak političkim strankama, nazivati režimskim. Dakle, to je moj čisti ljudski pristup. I dalje ću. Pojedinca iz vaše branše, koji su od mene pravili dilera droge na Balkanu, imenom i prezimenom prozivat, da ne bi povrijedio čelo vas u profesiju.